Mi imamo u Iloku već tradicionalno 57 godina Iločku berbu grožđa i ona se uvijek održava u prvoj nedelji septembra, a od prošle godine naša pravoslavna crkva Svetog Arhangela Mihajla uključila se u proslavu i manifestaciju ove Iločke berbe grožđa. Gradonačelnica Iloka nas je uvrstila u glavni protokol manifestacije i mi smo sa prikladnim programom taj dan imat ćemo koncert duhovne muzike u našem svetom hramu i želimo tako prezentovati našu baštinu, želimo prezentovati crkvenu muziku, a ove godine naši gosti će biti hor Sveti Andrej Kritski iz Laktaša iz Republike Srpske i kvartet Karlovačkih bogoslova, kao i gajdaš jedan, dakle, naš prijatelj iz Bačke Palanke, zove se Ognjen Ognjanović, koji će izvesti i muziku na gajdama. Želimo, dakle, pozvati sve ljude iz okoline Šida i cele ove oblasti da nam se pridruže na ovoj svečanosti koja će se održati sa početkom u 18 sati u crkvi Svetog Arhanđela Mihajla u centru grada Iloka, a po završetku manifestacije crkvene muzike bit će proglašenje pobednika u kuvanju Iločkog kotlića, jer tokom dana će u crkvenom dvorištu se održati takmičenje u kuvanju kotlića. To je isto jedna naša nova manifestacija. Mi želimo da što više zbližimo ljude u Iloku, da nam dođu ljudi bez obzira na versku i nacionalnu pripadnost, da se uključe u rad naše zajednice i bit će nam drago da i ove godine i bude i za dušu i za telo. Dakle, da prvo prisustvuju koncertu duhovne muzike, a potom da nam se pridruže u kušanju, da kažem, Iločkog kotlića koje će pripremati ove godine 7 ekipa, za sad imamo prijavljeni, i crkva će ih nagraditi peharima, priznanjima, zahvalnicama, ako Bog da to postane tradicionalno i da svake godine bude sve više.